Učesnici osme sezone realitija Elita nastavljaju da krše osnovna pravila boravka u Beloj kući, pa se veliki šef hitno oglasio i doneo odluku o kaznama. Naime, zbog kršenja osnovnog pravila u Eliti i spavanja u nedozvoljeno vreme, kažnjeni su Ana Nikolić, Stefan Korda, Kristina Buđevac, Matea Tea Stanković i Miloš Simonović. Inače, svaki učesnik pre nego što uđe na imanje u Šimanovcima, potpisuje ugovor sa produkcijom i obavezuje se da će poštovati sva pravila u Beloj kući. Često se dešava da ukućani krše ova pravila, pa stoga imamo ovakve situacije da dobijaju kazne, nekad budu kazne veće, nekad manje, ali uglavnom svako nepoštovanje ovih osnovnih pravila se sankcioniše od strane produkcije.